Messo Zaus e Takvitar se libre 20 Anton Hokoun. Četvrto mesto zauze takmičar s rednim brojem 31, Ivan Jovanović. I sad prva trojica. Treće mesto zauze takmičar s rednim brojem 22, Stefan Drašković. Sa rednim brojem 21 Nemanja Radojević i drugi. I prvo mesto zauzem takmičar sa brojem 23 Nemanja Micić. Takvičarima u kategoriji Men's Physique preko 178 cm.